imali smo tu sreću da su u ovoj generaciji pojavile jako puno talentovane djece koja su prepoznate još u prvom razredu i već su krenuli u osnovnu školu i kada imate u odeljenju tako puno talenata, onda bilo koja muzička radionica bude zadovoljstvo i lako može da se uradi sa njima. Naročito mogu da pohvalim učenicu Mirodeju Tošić, koja se do sada pokazala kao izuzetan talenat i takmičenja u osnovnoj školi i muzičkoj i ovde. I ona, da mogu da kažem slobodno sad i zaštitni znak škole.